Američki predsjednik Donald Trump saopštio je da na funkciju ministra odbrane umjesto Marka Espera imenuje šefa Centra za borbu protiv terorizma Christophera Millera. On je saopštio da će Miller biti vršilac dužnosti ministra odbrane i da će ta odluka odmah stupiti na snagu. Trump je kadrovske promjene objavio i na društvenoj mreži Twitter, a u postu je zahvalio Esperu na službi. Trumpova odluka došla je nakon spekulacija u medijima o Esperovom potencijalnom odlasku iz Bele kuće. Hill je 6. novembra, pozivajući se na anonimne izvore, izvestio da bi Esper mogao biti među članovima administracije koji bi Trump otpustio bez obzira na ishod izbora, ili da bi čak mogao da podnese ostavku. Hill je tada objavio da Donald Trump sprema čistku i da su na udaru šefovi bezbednosnih službi. Državni sekretar za odbranu Mark Esper, direktorka CIA Gina Haspel i šef FBI Christopher Wray i drugi. Esper i Trump imali su posljednje vrijeme dosta razmimoilaženja, kao što su Trumpovo protivljenje preimenovanju kasarni koje nose imena lidera Konfederacije iz građanskog rata. Posle antirasističkih protesta, također Trump i Esper su se sukobili zbog Trumpovog zahtjeva da vojska interveniše tokom protesta koji su potresali američke gradove.